Trebinje je rodni grad Nebojše Glogovca, a posljednji put oprostio se od najboljeg glumca srednje generacije. Komemorativni omaž uz projekciju filma Trebinje svom Nebojši samo je početak naše obaveze prema njemu, istakao je glumac Trebinjskog pozorišta Željko Milošević. Vjerujem da ovo nije posljednji susret Trebinja sa Nebojšom i da, i to sam rekao, ovo je početak, želim da vjerujem neke obaveze naše prema njemu. Trebinjci su sa nevjericom prihvatili vijest o preranoj smrti Nebojše Glogovca. Njegovi sugrađani i danas su se upisivali u knjigu žalosti uz poruke: bio si naše porodično blago, bio si naš, bio si Munja, a bio je profesionalac i bio je uzor. Veliki profesionalac, što sigurno treba da bude uzor i svima nama i Trebinju i svima onima s kojim je dolazio u kontakt i koji su znali šta je on radio, treba da znaju koliko se on posvećivao poslu, koliko je njemu bilo važno da sve bude na svom mjestu, da bude odrađeno vrhunski. Glumci Gradskog pozorišta Trebinje, Željko Milošević, Vesna Đurić i Efimija Otu uz muzičku pratnju Milice Dimitrić priredili su kratak performans i podsjećanje na Glogovčeva promišljanja i shvatanja života. Organizator komemorativnog omaža Trebinje svom Nebojši je Gradska uprava u saradnji sa Herceg televizijom i Kulturnim centrom. Glogovac je sahranjen danas u Aleji zaslužnih građana u Beogradu, a sahrani je prisustvovala delegacija grada Trebinja.